upravo bijaše procvala kozja krv na nasipima. Zašumjelo je zlatom meketavih stada polje zeleno u zatišju. Dječaci su se izuli da ne bi pogazili tratinčice. Bila je topla nedjelja kad lastavice iz modrina stižu. Bijelu je mrežu razapeo pauk od kraja na kraj mirisavog borika. Kao što proljetni vjetar otklanja sjene oblaka koje plove na brijegom. Ako tvoj zagrljaj hrabri srce i tvoja bedra zaustavljaju bol, ako je tvoje ime počinak njegovim mislima i tvoje grlo hladovina njegovu ležaju i noć tvojega glasa vočinak još nedodirnut olujama, onda ostani pokraj njega. Pred starim borom, slušajući odron kamenja zvonkog, onda ljeto skupi leptire poljske u mrežu purpurnu, povješa na njih šišarke i čičke i naredi dječacima da urnu djetinjstva skriju u torbe vojničke.